Kao razvojna agencija Grada Zagreba obavljamo široki spektar aktivnosti koje obavljaju potporne institucije takvog tipa. A to su edukacija poduzetnika početnika, savjetovanje, priprema poduzetničkih projekata za natječaje EU fondova i ministarstava, a agencija upravlja i Tehnološkim parkom Zagreb u sklopu kojeg provodimo programe predinkubacije za timove, inkubacije za startup tvrtke i postinkubacije za inovativne tvrtke. Dosadašnja IT struktura je bila nedovoljna, prvenstveno zbog nepostojanja mobilnosti i povezanosti koja nam je bila prijeko potrebna, a drugi problem smo vidjeli u financijama budući da bi instalacija i održavanje vlastitog servera zahtijevalo značajna sredstva uz upitnu količinu usluga. Osnovni razlog uvođenja Microsoft Office 365 servisa u Razvojnu agenciju Zagreb bio je taj što je upravo u tom trenutku bilo samo implementirana elektronička pošta. A kroz razgovor sa direktorom Franom Šesnićem i djelatnicima Razvojne agencije ustanovili smo da je potreba puno veća za kolaboracijskim alatima i to ne samo među djelatnicima same Razvojne agencije, nego isto tako za suradnju i sa vanjskim djelatnicima. Zbog tog razloga, a i razloga što je sustav Office 365 uskladiv sa već postojećim instaliranim Office paketom na računalima Razvojne agencije, te zbog vrlo kratke implementacije sustava odlučili smo se preporučiti Razvojnoj agenciji Microsoft Office 365. Najveći problem prije uvođenja Office 365 bio je manjak kapaciteta postojeće poslužiteljske opreme i želja da se smanje kapitalna ulaganja kako u software, tako i u hardware. Agencija često pokreće kratke projekte u trajanju 3 do 6 mjeseci, te se za njih pojavljuje potreba za otvaranjem privremenih korisničkih računa za vanjske suradnike. Kroz korištenje Office 365 to je moguće jednostavno napraviti bez potrebe za kupovinom dodatnih resursa, a jednostavnim uključivanjem te opcije na online portalu za administraciju. Sama implementacija Microsoft Office 365 servisa u Razvojnoj agenciji Zagreb bila je vrlo brza. Najveći izazov u implementaciji je bio dio objavljivanja tzv. Konfiguracijskih podataka za internet domenu Razvojne agencije Zagreb, koji može trajati od nekoliko sati pa sve do 3 dana. Prvenstveno smo zadovoljni zbog novih oblika komunikacije, a tu prvenstveno mislim na link koji nam pruža mogućnosti dopisivanja, videokonferencija i online prezentacija. Kako puno radimo sa vanjskim suradnicima, od koji su neki i van države, vrlo nam je bitno da možemo na ovaj način održavati sastanke vezane za naše projekte koje provodimo. Uz to, u suradnji sa Citusom, tvrtkom koja se nalazi u Tehnološkom parku naše razvojne agencije, sve više koristimo SharePoint i razvijamo alate specifične za naše potrebe. Trošak Office 365 je sigurno manji od investicije u vlastiti sustav koji zahtijeva zasigurno veliku investiciju u samom početku, kao i troškove naknadnog održavanja. A ovako plaćamo onoliko licenci koliko stvarno i koristimo i to je za nas optimalno rješenje u ovom trenutku.